Akcionarsko društvo Grad Bijeljina je tokom prošle godine utvrdilo program rada za 2014. godinu i bit će tvrde nastavljeni poslovi na prostoru agrotržnog centra kako bi se poboljšala ponuda na izlagačkom i prodajnom prostoru. Treba ovih dana da krenemo sa asfaltiranjem dijela Kvantaške pijace i naručili smo projekat za izvedbeni projekat za izgradnju i uređenje kompletnog prostora Kvantaške pijace. To je dakle prvi uslov, moramo obezbijediti projekat da bi nastavili dalje graditi. To je investicija za koju mi računamo da će trebati da se obezbijedi nekde oko 1.600.700.000 maraka. Gavrić kaže da je s obzirom na stanje u društvu nova zaduženja potrebno, naglašava on, ulaziti oprezno. Da bi svakako s jedne strane obezbijedili bolje uslove na Kvantašu za naše kupce naših usluga, ali istovremeno i da ne bi previše opteretili ovu firmu sa troškovima kamata, anuiteta i u svakom slučaju naš je cilj da poboljšamo kvalitet naših usluga, da ovaj agrotržni centar u Bijeljini pretvorimo stvarno u jedan regionalni tržni centar gdje će se sučeljavati prodavci i kupci iz regija. Kad kažem regija, podrazumijevam i Mačvu, i Srem, i Slavoniju, Posavinu, Semberiju i Bosnu i Hercegovinu komplet. Znači, nastojimo da ovo područje pretvorimo dakle u jednu tržnicu koja će zadovoljavati potrebe proizvođača poljoprivrednih proizvoda iz regije i kupaca tih istih proizvoda. Jedan dio sredstava obezbijedit će AD Grad putem kreditnog zaduženja, kaže Gavrić, a očekuje i podsticajna sredstva vlade Srpske i resornog ministarstva, koji finansiraju izgradnju regionalnih tržnih centara. Ali prije svega potrebno je obezbijediti projektnu dokumentaciju i provesti procedure po javnim nabavkama, kao i sve potrebne dozvole koje treba dati gradska uprava.